Portal Vrti svoj film je jedinstvena online baza filmskih naslova koja osnovnim školama iz cijele Hrvatske nudi cjelogodišnju selekciju filmova koje škole mogu integrirati unutar svog programa. Program filmova na portalu mijenja se iz godine u godinu. Dakle, svake školske godine imamo nove filmove. Ono što je važno naglasiti je da je većina filmova na portalu dugometražna, međutim isto tako vodimo računa o tome da ponudimo i kratkometražne naslove, dakle tematski, rodno i žanrovski različite. Pretplata traje 365 dana od trenutka kada se škola pretplatila, a pristup sadržaju ostvaruju učitelji i nastavnici, učenici i njihove obitelji. Izbor filmova je odličan, djeca snažno emotivno reagiraju. To samo znači da i lako prepoznaju poruke koje film prenosi i osjećaju ono važno. Moram reći da u školi mi stvarno puno toga omogućuje jer smo stvarno gledali jako prekrasne filmove i uživala sam u svakom od njih, tako da jako mi se svidjelo. Gledamo zapravo filmove koji su zapravo povezani uz našu nastavu i onda nam to jako zapravo povezuje sve skupa, a i svaki mjesec se gleda jedan film barem i to nam je jako dobro jer imamo mogućnost gledanja toliko filmova i to je iskreno meni super zato što učimo puno stvari iz tih filmova i to je odlično po meni. Portal Vrti svoj film nam zapravo omogućava da to napravimo na jedan način koji je blizak djeci, uz teme koje su njima zanimljive, da na neki način, kako bih rekao, povežemo i s jedne strane zabavu, a opet s druge strane da tretiramo film kao umjetnost. Na metodičkim materijalima radi tim stručnjaka, višegodišnjih suradnika portala koji u suradnji s uredništvom kreiraju podlogu za kvalitetan razgovor o filmu. Nerijetko nam se učitelji i nastavnici javljaju pismima zahvale ili svojim svjedočanstvima koliko im olakšavamo svakodnevan rad, jer na jednom mjestu mogu pronaći metodičke materijale i katalog filmova koji sadrže umjetnički relevantne i tematski atraktivne filmske naslove. Možda zanimljivo spomenuti iskustvo jedne učiteljice iz osnovne škole koja se po prvu godinu pretplatila na portal i kojoj je korištenje tih filmova i gledanje u razredu zaista je promijenilo način rada i nekakvu perspektivu s svojim učenicima. U toj mjeri da se konkretno film gleda u razredu, da se nakon toga on analizira, da se pišu filmske kritike i da on zapravo postane osnova za nekakvo kritičko promišljanje.